Vreme doseljavanja Jevreja u Beograd nije moguće tačno utvrditi. Verovatno da su jevrejske kolonije postojale u Beogradu još u 10. veku, ali je tek u 13. i 14. veku njihovo prisustvo postalo vidljivo, da bi od 1521. godine otpočelo intenzivnije naseljavanje Sefarda i od tog vremena postoji organizovana jevrejska zajednica. U to vreme su Jevreji živjeli u zasebnoj mahali pored reke Save i na Savskoj padini javlja se prvo jevrejsko groblje u Beogradu. U današnje vreme ono bi bilo omeđeno ulicama Knez Mihajlovom, Kraljice Natalije i Carice Milice. U 17. veku se jevrejska zajednica proširila pored reke Dunava na kraj koji se nazivao Jalija i pretpostavlja se da je na Dunavskoj padini, odnosno današnjem Dorčolu, postojalo jevrejsko groblje, ali za to nedostaju čvrsti dokazi. Većina jevrejskog stanovništva u Beogradu bila je sefarskog porekla, koji su se doselili uglavnom iz Turske. Manji deo bili su Aškenazi, doseljeni iz Nemačke. Međutim, taj odnos se povremeno menjao u korist jednih ili drugih. Opštinska administracija bila je podeljena na hramove, aškenazski i sefarski, i svaka od ovih veroispovednih zajednica imala je svoje groblje. Na osnovu uvida u planove grada Beograda, smatra se da je u prvoj polovini 17. veka osnovano jevrejsko groblje na Paliluli, čija lokacija bi danas odgovarala Dalmatinskoj ulici iz koje se ulazilo u njega. Jevrejska crkveno-školska opština u Beogradu 1888. godine kupila je od Đorđa Kurtovića iz Šapca zemljište u Grobljanskoj ulici, danas Ruzvrtovoj, na kojem se sada nalazi sefardsko groblje. Ono je 1925. godine dalje prošireno kupovinom zemljišta za novo jevrejsko groblje, na koje je preseljeno staro jevrejsko groblje iz Dalmatinske ulice. Nakon proširenja, ovo je groblje zadržalo istu površinu od 12.748 metara kvadratnih, na kojoj se nalazi oko 4.000 grobova. Na prostoru starog jevrijskog groblja na Paliluli 1928. godine održan je svečeni obred sahranjivanja posmrtnih ostataka u zajedničku kosturnicu, a istovremeno su preneti posmrtni ostaci 13 rabina i učitelja na novo jevrijsko groblje i tu sahranjeni u zajedničku grobnicu nad kojom je podignut spomenik u obliku sarkofaga. Iste godine je podignut i spomenik nad Genizom, skrovištem starih neupotrebljivih svetih knjiga i utvari. Geniza također ima svoj spomenik, ukrašen otvorenim svitkom Tore i knjigama od kamena. Ostali spomenici koji su preseljeni sa starog jevrejskog groblja su horizontalne kamene ploče sa imenom pokojnika samo na hebrejskom jeziku i godinom smrti bez dužih epitafa. Preko puta sefardskog groblja u istoj Ruzvrtovoj ulici nalazi se aškenazsko groblje koje je u stvari deo beogradskog novog groblja, a odvojeno je od njega zidom.
Nastalo je 1876. godine i danas je u povremenoj upotrebi. Stariji grobovi na ovom groblju razlikuju se od sefarskih po načinu na koji se postavljaju nadgrobne ploče. Sefarske su postavljene horizontalno, a aškenaske vertikalno. U kasnijem periodu te se razlike gube, naročito kod monumentalnih spomenika. Mlađi spomenici i kod aškenaskih i kod sefarskih imaju najčešće dvojezične napise. Velika crna vrata na ulazima u aškenasko i sefarsko groblje kao da predstavljaju branu između uzavrele i bučne sadašnjosti Rooseveltove ulice i večnog mira među mermernim spomenicima gdje bezbrižni povjetarac vodi nemušti razgovor sa prošlošću. Mada su groblja povezana sa idejom smrti i nestajanja, kao dokumenti trajnih pisanih izvora koji su od davnina nalaze na kamenim površinama, nadgrobni spomenici pružaju na izgled sitne, ali ponekad vredne podatke za proučavanje prošlosti i života pojedinaca i jevrejske zajednice koje su pripadali. Pored toga, zanimljiva kamenorezačka rješenja i često vredna skulptorska ostvarenja uključuju se u opšta stilska i umetnička kretanja. Ova dimenzija je naročito došla do izražaja u toku 19. veka usled emancipacije evropskih Jevreja, što se ostvarilo na području umetničke delatnosti podizanjem reprezentativnih građevina pa i raskošnih nadgrobnih spomenika. Najveći broj spomenika je sa uklesanom ili plastično obrađenom jevrejskom simbolikom koja se približava tradiciji jevrejske ikonografije i vekovima izražavanom otporu prema figurativnoj predstavi. Takva vrsta dekoracije nije često korišćena na novom jevrejskom groblju, ali se ipak pojavljuju primjeri ruku podignutih u sveštenički blagoslov kao simbol roda Kojana, vrča iz dele, lavora, za ritualno pranje ruku, simbol porodice Levija, a najčešće Davidove zvijezde i menore. Zasebnu grupu čine spomenici koji sadrže elemente pojedinih arhitektonskih stilova, karakterističnih za razdoblja historicizma u arhitekturi 19. vek sa retardacijama u 20. veku. Beležimo ugledanja na islamske turbe, mavarske lukove i floralnu dekoraciju istoka, ali i stubove i zabate u duhu neoklasicizma.